more. I came back home, but the house was gone. Rekli su nam da moramo da napustimo Kosovo i nikad više da se ne vratimo. And even that in Kosovo was a terrible time. Kan transportu me veg me les deri në zhaj. Došao je na vrata i rekao: "Emruše, pokupi djecu jer ja više ne mogu vas braniti." A drugo ništa, to ništa nije važno, drugo samo jesmo živi svi. Nuk e gjeta asnjë nga familjarët e mi. Gjemal Nikaj, pet në isiljada dolara potroši jo samo na telefon. Vozači autobuzit e ka gjelë levon nuk ka asna pëta nuk janë të pëta këta janë refugjat për tuzit. There is something is missing from my past. Daj, nisam došao da uzmem 7 ljudi, nego 70 njih. Vijesti. Rat na Kosovu je završen. Vijestu vam dajem ka mi što smo prošli u Crnoj Gori, ne verujem što bi prošli na jednu državu drugu.